Srdačan vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Evo nas u novom izdanju emisije Sredinom sedmice. U Tuzlanskom kantonu danas je dan žalosti u znak sjećanja na ubijenine mlade na Tuzlanskoj kapiji. Tokom dana održano je komemorativno obilježavanje kada su porodice ubijenih i predstavnice institucija posjetili aleju mladosti i mjesto stradanja kapiju, položili vijence i prisjetili se ubijene Tuzlanske mladosti. Od prije nekoliko godina u Tuzli postoji memorialni centar Kapija o kome se danas brinu uposlenici Centra za kulturu Tuzla. O radu memorialnog centra Kapija večeras razgovaramo sa Senadom Begovićem iz Centra za kulturu Tuzla. Dobro vam veče i dobro nam došli u emisiju. Dobro veče i hvala na pozivu. Uh, gospodine Begović, šta je memorialni centar uh, Kapija, kako je to mjesto, je li na neki način uh, opomena i sjećanje na 25. maj 1995. godine? Pa, naravno, u uvodnom izlaganju ste rekli da je otvoren uh, prije nekoliko godina, radi se tačno o 2020. godini, 23. maja, dakle dva dana uh, prije 25 je uh, otvoren za javnost uh, memorialni centar Kapija uh, koji u stvari predstavlja jednu stalnu muzejsku postavku uh, uh, sa ciljem uh, širenja istine uh, i podsjećanja uh, budućih generacija o onome što se desilo na Kapiji 25. maja 1995. godine. Uh, memorialni centar Kapija je uh, u okviru javne ustanove centar za kulturu Tuzla, tako da svi Eventualne, sve eventualne posjete i saradnju, dakle treba kontaktirati javnu ustanovu Centar za kulturu, odnosno uposlenike naše kolege koje su trenutno raspoređene u memorialnom centru Kapija. Da se prisjetimo od samog početka rada centra, kako je on zapravo nastajao? Veliku podršku, odnosno inicijativu za osnivanje memorialnog centra Kapija je dao gradonačelnik Tuzle gospodin Jasmin Imamović, zatim uh, gradska uprava, uh, zatim uh, porodice uh, prež, uh, poginulih na, na Kapiji, uh, članovi porodica poginulih uh, i udruženje 25. maj uh, Kapija. Uh, mi smo se tu pojavili kao uh, uh, javna ustanova koja će pružiti uh, svoj uh, maksimum kako bi se na profesionalan način uh, predstavio sadržaj e, stalne postavke koju je u stvari, smo uradili e, kolega Goran Karišik, Samir Sufi, ja u posljednici e, Centra za kulturu e, na već postojeću e, arhitektonsko ostvarenje emira, arhitekte Emira Salkića. Evo da vas pitam, šta danas zapravo centar Kapija sadrži? Jesu li to isključivo fotografije ili neki drugi predmeti e, ubijenih? Dakle, sam, e, sama ideja je bila da se predstave, e, portreti nastradalih na kapi e, 25. maja 1995. godine i sve što je vezano za, za taj događaj. E, mi smo nekoliko, odnosno prilikom samog osnivanja, otvaranja Memorijalnog centra kapija uputili poziv a svima svim sugrađanima koji imaju bilo kakvu dokumentaciju, videozapise, audiozapise Ovaj, da nam dostave kako bi uh, memorialni centar Kapija prerasla u jedan uh, in, informacijono-dokumentacijalni centar za sve buduće istraživače koji bi se bavili ovom temom, ovaj, da, da su svi, sve informacije, odnosno podaci, ovaj, dostupni na, na jednom mjestu. Moram se zahvaliti članovima porodica uh, na sadali na kapi koji su a, dostavili i lične prijedmete a, koji se nalaze uz portret a, a, svake od žrtava na, na kapi. A, ti materijali i ono što je predstavljeno dakle, u centru je prikupljeno, evo kažete, zahvaljujući roditeljima posebno dakle, ili članovima porodica ubijenih, oni su i najviše imali tih. Naravno da no, oni na prvom mjestu, ali ja ne smijem zaboraviti ni podršku biblioteke, Narodne univerzitetske biblioteke Dervi Sušić koja nam je a, u, ustupila a, a, materijale, odnosno novinske članke koji su nastali odmah dan nakon, nakon a, kapije 26. maja i nekoliko dana u dnevnoj štampi. A, zatim jednu izložbu i a, veliki dio dokumentacije koju nam je dostavila Fondacija Istina pravda je pomirenje na čelu o, sa Sinanom Malićem. O, ovaj, I tako da smo mi uspjeli da i svojim terenskim radom a, prikupimo uz naše a, a, vanjske saradnike, da prikupimo ovaj, što veći broj dokumentacije. A, zatim iz suda Bosne i Hercegovine, posredstvom Balkanske istraživačke mreže Birna, prikupili smo dosta dokumentacije koja je vezana za, za ovaj postupak i proces suđenja a, ratnom zločincu Novaku Đukiću, a, kao i dokumentarni film koji su oni ustupili kako bi ga mogli A, projektovati, odnosno pustati za, za ovaj grupne ili pojedinačne posjete u Memorialnom centru Kapi. Kako su reagovali, a, reagovali porodice u Bijenji kada je zapravo centar tek uspostavljen, odnosno otvoren? Pa mislim da je ja, malo je nezgadna pozicija da ja govorim u, ime, u, u njihovo ime, ovaj, ali pokušavamo izaći u susret. Sve ono što oni kažu ili a, sugeriraju u toku našeg rada, a, mi se potrudimo to da ispravimo. Znači, nijedna bitnija odluka se ne donese bez ovaj, zajedničke konsultacije. E, kako centar kapija zapravo danas funkcioniše ili je ono otvoren stalno ili povremeno ja sam, i kako se brinuti o toj instituciji? M, dakle, to je jedan od devet objekata kojim upravlja javna ustanova centar za kulturu. A, sa posebnim senzibilitetom se naši uposlenici odnose prema, prema toj stalnoj postavci, prema tom objektu, prema tom događaju. Ovaj, Uh, što se tiče radnog vremena, ja sam i prethodnih godina ovaj, govorio da smo mi otvoreni, a to se može provjeriti naravno svakim radnim danom od 8 do, do 16. Za grupne posjete ovaj, se uh, može najaviti mimo radnog vremena, čak i u dane, i u dane vikenda. Uh, a za uh, danas će biti uh, otvoren, Weberian uh, uh, centar će biti otvoren od uh, pola 8 do 22. Uh... Ko su danas posjetioci, zapravo, centra? Da li dolaze najčešće porodice ubijeni ili ipak oni možda koji dođu po prvi put u naš grad? Pa je, različit je profil ljudi koji dolazi. Postoje evidentirane pojedinačne posjete, uglavnom su to jedna ili dvije osobe. Uh, mi smo insistirali da se putem uh, preko pedagoškog zavoda da se uputi jedan dopis kako bi sve škole na području kantona i grada Tuzle, naravno, ovaj, uh, u vrijeme uh, prije 25. u toku i, i poslije, uh, posjetili uh, na, uh, stalnu postavku i uh, rekli smo već u prethodnom periodu da je bio zbog, zbog COVID-a, zbog pandemije, A, nije bilo nešto zabilježeno veliko, veliki broj posjeta, pa smo mi uspjeli da napravimo i a, stranicu, web stranicu i virtualnu šetnju kako bi mogli ljudi bez fizičkog dolaska na na, na mjesto ovaj, stalne postavke Memorialnog centra Kapija da, da vide koji je sadržaj, ali možemo reći da je u posljednjih dva mjeseca intenziviran broj posjeta a, i da su prvenstveno radi o grupama a, š, a, iz osnovnih i srednjih škola i ovom prilikom želim da se zahvalim i rukovodstvima škola što a, odvoje a, vrijeme kako bi, kako bi doveli djecu a, da, da nauče a, faktografiju i činjenice o, o najstrašnijem zločinu ovaj, u istoriji Tuzli. Evo već kad spominjete, a, oni koji ne znaju mnogo o tome, kako zapravo pojasniti a, onima koji ne znaju o tom zločinu mnogo, šta se tu desilo, na kapiju, posebno evo mladima koji pa, dolaze iz drugih dijelova možda? Mladim ljudima, mi imamo posjete iz, iz regije, čak nedavno smo imali posjetu ovaj, iz Kraljeva, iz Srbije, e, dolazi redovno iz Sarajeva, iz, iz Hrvatske, e, iz inostranstva, iz Danske, znači ovo je samo što na prvu se mogu sjetiti ali, ali veliki broj ljudi dođe, neki imaju predznanje o tome što se desilo, neki nemaju. Najveći problem je nama prenijeti znanje djeci koja su se radila poslije agresije na Bosnu i Hercegovinu, ovaj, jer moramo i napraviti neku uvodnu priču da bi došli do, do tog hobnog 25. maja 1995. godine. Ovaj, neka djeca reaguju emocionalno, pokušavamo im objasniti, Da, da, da te stvari koje ili u, ili u najavi kažemo radi eksplicitnih sadržaja u, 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 ovaj, u filmu, ovaj, kažemo njihovim nastavnicama, učiteljicama, profe, profesorima i profesoricama da postoje takve scene i da ih ne bi izlagali čemu što onda, onda kažemo da, je, da, da ne gledaju projekciju tog filma, nego da samo ovaj, pročitaju uh, ono što se nalazi fiksno predstavljeno u, stalno, u stalnoj postavci. Sada ćemo ovdje napraviti kratku pauzu pa uskoro nastavljamo razgovor. Evo vraćamo se u studio. Spomenuli smo posjetitelje centra, memorialnog centra Kapija. Da li ima evo, saradnje sa institucijama? Što evo vi ste mi na neki način spomenuli da ste preko pedagoškog zavoda kad su pitanju škole, da bi, da bi ostvarila se, tako kažem, ta saradnja i da bi učenici dolazili u centar, da bi učili zapravo onome što se je desilo u 1995. godini i šta je sa ostalima, sa udruženjima, organizacijama i sl. Pa, uh, najčešće se taj uh, kontakt uh, u maju mjesecu intenzivira gdje predstavnici udruženja institucija uh, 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 pokušaju da, da na neki način svoje članove a, dovedu u prostor Memorijalnog centra Kapija. I moram reći da su to različita profesionalna odjeljenja, nisu to samo udruženja koja se bave istraživanjem historije ovaj, ili, ili a, o, studijski ocijeci društvenog smjera, a, nego je iz različitih a, a, društvenih sfera. A, mi smo, na primjer, jedan moram posebno istaći uz podršku grada Tuzle, a, Realizovan je 23. maja u prostoru memorialnog centra Kapija jedan okrugli sto na temu Tuzlanska kapija obijanje mladosti 1995. nekažnjeni ratni zločin koji je u stvari realizovan u saradnji sa Centrom za istraživanje moderne i savremene istorije Tuzla i Instituta za istraživanje zločina protiv čovečnosti i međunarodnog prava univerziteta u Sarajevu gdje su uh, predavači, izlagači, svako sa, sa, uh, s, iz svog profesionalnog uh, milijeja uh, iznijeli uh, svoje rezultate istraživanja na temu Tuzlanska kapija i nadam se da će uz podršku grada Tuzla uh, krajem ove godine, kako je planirano, biti objavljen izbornik radova na ovu temu. Mi smo ostvarili saradnju i sa već spomenutim institutom za istraživanje a, zločina proti čovječnosti i međunarodnog prava Univerziteta u Saraju kako bi dobili a, rezultate njihovih istraživanja i a, rezultate istraživanja u, u drugim mjestima u, u Bosni i Hercegovini a, a koji su vezani za ratni zločin proti civilnog stanovništva kako bi mogli dobiti širu sliku o stradanju ne, nedužnih a, civila u toku agresije a, na Bosnu i Hercegovinu u periodu od 1992. do 1995. godine. A, da, to su, su neke od aktivnosti, evo kada se spomenuli okrugli sto, tu su jeli tako izložbe posebno i to možda u ovom nekom periodu tokom maja najviše bude. Tokom maja naravno, a, zato što se obilježava jeli, svake godine 25. maj je i progašen danom žalosti, a, a, ali mislim da je isto tako radi, radi a, ba, početka neke sezone gdje, gdje uh, se završava i školska godina i uh, povećava se broj putovanja ljudi iz raznoraznih razloga, tako da mi uvijek pokušavamo i putem medija i ovim putem se zahvaljujem vama da uh, uh, što više proširimo vijest da postoji taj centar uh, kako bi mogli uh, uh, i ostvariti saradnju, povećati, poboljšati kvalitetu sadržaja stalne postavke, i u krajnjoj liniji da se sazna o, o, o stvarnim dešavanjima na kapi od 25. maja 1995. godine. Evo, spomenuli ste mi nedavno, čini mi se prošle ili predprošle sedmice, da su boravili tu učenici iz Srbije, iz Kraljeva, dakle u okviru saradnje sa jednom školom iz našeg grada, posjetili su mjesto stradanja Kapiju, onda su uputili ka memorialnom centru Kapija, Koliko mladi, evo, ali i stariji možda koji dolaze iz drugih sredina, pa i van Tuzli i Tuzlanskog kantona, uopće, evo, kada spominjete Sarajevo, Hrvatsku i Srbiju, koliko oni znaju o ovom zločinu i jesu li uglavnom došli sa, da nisu uglavnom ništa znali kako reaguju zapravo? Pa uglavnom nisu, nisu znali uh, i, i ne znaju, sad kažem ponovo, te generacije koji su rođene poslije, poslije disolucije Jugoslavije i poslije agresije na Bosnu i Hercegovinu nemaju ovaj ni osnovna predznanja ja ne znam sad ne bavim se ovaj pe, pe, o, pedagoškim normama i programima da da li uopšte to uvršteno i da li se dovoljno tretira i obrađuje u okviru ovaj izučavanja istorije u školskim programima u Bosni i Hercegovini a pogotovo ovaj u zemljama regije a, što se tiče predznanja, možda je to nešto što ono Robert Donja profesor ovaj uh, veliki poznavatelj istorije i političkih prilika na Balkanu kaže da oni nose neku u sebi neku subjektivnu ovaj subjektivnu kućnu istoriju i uh, da imaju već neki uh, utvrđen stav o tome šta se desilo a uh, koji je nekad negativan, nekad je pozitivan, ali je najbitnije da je naš objektivan uh, nepristrasan i profesionalan odnos A, prema grupama koje dolaze i pojedincima, njih razuvjeri i oni su, naravno mi smo tu samo posrednici, a između onoga što se desilo i onoga kako će oni usvojiti, usvojiti to znanje o onome što se desilo. I, I dobili smo pohvale o tome kako, uh, ni u, a, kako sadržaj taj im je u stvari a, omogućio da steknu objektivni uvid u stvari koje su se koje su se desile ovaj, u to, toku agresije na Bosni i Hercegovini, posebno vezano za, za, za kapiju. A, za ovaj zločin još nima adekvatne kazne. Koliko evo na onome što ste imali nedavno evo, na, na tom okruglom stolu i sličnim aktivnostima u, u centru, govorite zapravo o tome i kroz određene dokumentarne filmove i slično? Pa svakako da je, da je velika bol nanesena članovima porodica nastradali na kapi zbog svih tih dešavanja oko, oko sudskog postupka vezana za, za Novaka Đukića. Ovaj, e, mislim, ta prvostepena i drugostepena presuda koja su ga presudila za ratni zločin na 25 pa na 20 godina ovaj, zatora, za e, naša je obaveza jer mi nismo ni predstavnici, ni nosioci pravosudnih ovaj, funkcija, ni predstavljamo pravosudne institucije, ali je e, naša obaveza e, da podsjećamo stalno društvo u kojem živimo da se zločin nad civilnim stanovništvom grada Tuzli od 95. a pa samim tim na sve, što se može aplicirati na sve civilne žrtve rata, ovaj, ne smije nikada ponoviti i da Tuzla može biti svijetli primjer toga kako se nikad nije ovaj, desio neki revanšizam u, po pitanju ovaj, ratnih zločina na, na civilnim stanovništom. Uh, za oni koji nisu u prilici posjetiti centar, tu je i virtuelni prikaz, je li tako? Da, već sam spomenuo to ovaj, u, u prethodnom odgovoru na prethodno pitanje. Uh, on je nastao kao odgovor, a mislim da bi ga uradili sad kao odgovor na vrijeme pandemije COVID-a, kad, kad stvarno fizički ljudi nisu mogli doći, iako smo mi bili otvoreni za javnost ovaj, i u tom periodu, i onda je napravljen ovaj, uh, u saradnji sa Fish Eye uh, Media pr produkcijom, A, napravljena virtualna šetnja a, koja je postavljena na stranci Memorialnog centra Kapija i Javni ustanovi centar za kulturu Tuzla gdje se nalazi osim virtualne šetnje a, ovaj, a, gdje vi možete pregledati virtualnu sav sadržaj stalne postavke a, gdje se nalaze još i dokumenti vezani i za sudski proces i za a, vještačenje i za izjave svjedoka i sa svom dokumentacijom koja je relevantna i vezana za, za ovaj događaj. I kakve su dalje aktivnosti u Memorialnom centru Kapija za budućnost? Nadamo se da ćemo povećati bazu podataka, da ćemo nakon oštampanja ovog spomenutog zbornika imati veći broj informacija i podataka koji su vezani za Kapiju, koji govore o ovom strašnom zločinu. Možda u budućnosti bi se trebalo povezati i sa drugim sličnim memorialnim centrima kako bi našli adekvatan način prezentacije a, budućim generacijama, jer upravo je to namo problem. Već sam rekao da ljudi koji već imaju neko preznanje, znaju o čemu se radi, ovaj, dođu, pregledaju stalnu postavku, dođe par njih bez da, bez da išta pitaju, jer već sve znaju šta se dešava. Samo osvježe svoje sjećanje. Međutim, za mlađe generacije, možda kako, koje medije koristiti a, kako bi došli do, do, o, do toga da oni pokažu želju i, i motivaciju da saznaju da saznaju o o o prošlosti tuzli. Hvala vam mnogo što ste izdvojili svoje vrijeme, došli u ovu emisiju i da prenesemo evo našim gledateljima šta ono šta radite zapravo u memorialnom centru Kapija. Hvala vam Poštovani gledalci, hvala i vama toliko od nas za ovaj put, a ovo je bilo sve i za ovu sezonu što se tiče emisije Sredinom sedmice. Mi se ponovo vidimo na jesin, a do tada ostanite dalje uz program naše medijske kuće.